Prva stvar jeste produžavanje zamrzavanja plate i penzija u 2010. godini, čime će se ostvariti svakako najveće uštede kada je javna potrošnja u pitanju. Druga stvar koja je neophodna i koja je dogovorena jeste početak penzione reforme. Mi smo, nažalost, stara nacija. Broj penzionera raste brže od broja stanovnika i od radne snage. Ovo neće biti kratak proces. Puni efekti reforme osetiće se tek 2020. godine, ali reforma počinje odmah, dakle 2010. I ovo će biti reforma koja treba da obezbedi neku ravnotežu ili pravdu između sadašnje, ali i buduće generacije penzionera. I poslednja poluga jeste obezbeđenje kredibiliteta i predvidivosti fiskalne politike u 2010. godini i nakon toga.